Poštovani gledalci, počinje žurnal. U nastavku vijesti dana. Podignuta optužnica u aferi stanovi. Zbog loših projekata Crna Gora propustila bespovratna sredstva za investicije. Premijer kazao da zaposleni u ministarstvima ne idu na posao, već rade kampanju po terenu. Raspisan novi oglas za izbor predsjednika Vrhovnog suda. Fletcher Megi, novi košarkaš budućnosti voli. U našoj zemlji pretežno sunčano sa povremenim neoblačenjem, do 34 stepena. Specijalno državno tužilaštvo podiglo je neposrednu optužnicu protiv Predraga Boškovića, Budimira Šegrta i još 10 funkcionera bivše vlasti zbog postojanja osnovane sumnje da su zloupotrijebili službeni položaj zbog dodjele stanova i stambenih kredita kao članovi bivše komisije vlade Crne Gore. Oni su osumnjičeni da su oštetili državni budžet za preko 2,6 miliona eura. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović kazao je da je zadovoljan zbog podizanja optužnice, dodajući da se nada da će država nakon sudskog epiloga tražiti obeštećenje. Premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović pozdravio je podizanje optužnice u aferi stanovi. Kako je kazao, nada se da će država, ako se dobije konačni pravni epilog u ovom slučaju, biti obeštećena. Žao mi je, ali mi je žao i Crne Gore. Žao mi je da damo 500 stanova ljudima koji imaju po 2000 eura, koji su oštetili Crnu Goru, politički su je oštetili na milijardama eura. Koji su gledali i šverci i narkotike i sve i sad mi se javljaju za projekte oko dalekovoda i tako dalje. Eto, žao mi je građana Crne Gore, neka vrate stanove, neka ih plate, da ih damo ljudima koji stvarno su u socijalnoj potrebi. Abazović se zahvalio svom pravnom timu koji je, kako je kazao, pomogao da se istina otkrije. On je podsjetio da je prijavu u ovom slučaju podnio u oktobru prošle godine. Pored Predraga Boškovića i Budimira Šegrta, okrivljeni su i Ivan Brajović, Suad Numanović, Damir Šehović, Dragica Sekulić, Osman Nurković, Suzana Pribilović, Sanja Vlahović, Dražen Miličković, Aleksandar Jovićević i Jelena Radonjić. Terete ih da su državnu kasu oštetili za 2,6 miliona eura, i to tako što su odobrili i dodijelili stambene kredite. Tužit ćemo se, pa ćemo vidjeti ko će izvući deblji kraj. Žao mi je što nije reagovalo brže tužilaštvo, ali realno da vam kažem, u ovom slučaju je reagovalo i najbrže. Kakvih slučajeva ima, pa se niko ne osvrće. Ovdje u oktobar smo to ponijeli, sad stvarno ne znam datum, ali bilo je oktobar 2022. godine, evo već u julu imamo neki, da kažem, epilog, nije to konačni, naravno. Nakon podizanja optužnice i dostavljanja kopije krivične prijave, osnovno državno tužilaštvo će na zahtjev SDT-a ocijeniti da li su nekadašnji premijer Duško Marković i članovi njegove vlade počinili krivično dijelo u produženom trajanju, nesavjestan rad u službi, davanjem saglasnosti u slučajevima dodjele stanova. Član predsjedništva Demokratske partije socijalista Predrag Bošković kazao je da će biti u prilici da kroz eventualni sudski postupak stavi tačku na priču o dodjeli stanova i stambenih kredita koju je činila Komisija vlade Crne Gore. Bošković je u saopštenju za javnost naveo i da niko od članova te komisije nije donio bilo kakvu odluku u slučajevima za koje ih terete. Sudski savjet raspisao je novi javni oglas za izbor predsjednika Vrhovnog suda nakon što juče ponovo nije izabran čelnik te pravosudne institucije. Ovo će tako biti šesti pokušaj da se izabere. Članica Sudskog savjeta Vesna Simović-Zvicer očekuje da ovaj pokušaj bude uspješan te da se vrlo brzo kroz izmjene zakona o sudskom savjetu i sudijama riješe svi problemi. Advokat Veselin Radulović smatra da je posebno pogubno to što nam je pravosuđe već duže vrijeme u vede stanju, jer smatra da se u tom periodu malo šta dobrog moglo uraditi.
Država godinama trpi posljedice, a upravo zbog situacije u pravosuđu naš evropski put gotovo je zaustavljen, poručuje advokat Veselin Radulović. Ne možete očekivati napredak u tim poglavljima ako ovoliko dugo traje vede stanje, ako držite pravosuđe u jednoj vrsti blokade. Članica Sudskog savjeta Vesna Simović-Zvicer podsjeća da Sudski savjet odlučuje samo o jednom kandidatu i to onom kojeg izabere Vrhovni sud na opštoj sjednici. Smatra da savjet ne može lako da donese odluku jer tog jednog kandidata nema sa kim da uporedi. Mogu da razumijem kritike, mislim da su opravdane. Međutim, od ovih pet neuspjelih koje sam pomenula, mi smo samo dva puta imali intervju s kandidatima. Dakle, ostala tri puta zapravo nije ni stigao prijedlog do Sudskog savjeta, već nije prošao kandidat ili kandidati, bilo ih je u nekim slučajima i više od jednog, na opštoj sjednici Vrhovnog suda. Radulović podsjeća da su do skoro u VD stanju bili i pravosuđe i tužilaštvo i advokatura. Moja je procjena da je to zato što političari političke partije žele po svaku cijenu da obezbijede svaka za sebe, odnosno žele da obezbijede politički uticaj na tužilaštvo i na sudstvo. Jer da nije tako, ja sam sasvim siguran da u Crnoj Gori bi se lako postigao konsenzus, barem oko tih ključnih ljudi. VD stanje, kaže, nije dobro ni u jednoj oblasti, a kamoli u pravosuđu. Poređenja radi, šta znači puni mandat u smislu izbora glavnog specijalnog tužioca. Svi su vidjeli te pozitivne pomake, izabran je profesionalac i izabran je neko ko je pokazao da je spreman da napravi otklon od nekih loših praksi koje su bile ranije. Simović-Zvicer smatra da u ovoj situaciji ne moramo biti još dugo. Jer nakon što se završi javni konkurs, trebalo bi da se u najskorijem roku zakaže opšta sjednica Vrhovnog suda i čim dobijemo njihov prijedlog, ja očekujem, vjerujem da ćemo ga dobiti, ću zakazati sjednicu na kojoj će biti intervju i na istoj sjednici se vrši izbor kandidata. Podsjetimo, na sjednici Sudskog savjeta održanoj u ponedjeljak nije donijeta odluka o izboru predsjednika Vrhovnog suda, jer kandidatkinja Vesna Vučković nije dobila ustavom propisanu većinu, odnosno 2/3 glasova članova savjeta. Crna Gora je zbog lošeg odnosa nadležnih ministarstava i javne administracije propustila da od Evropske komisije dobije veliku količinu bespovratnih sredstava za investicije. Ekonomski analitičari kažu da je ovo dokaz naše nesposobnosti, te da je priča o ekonomskom tigru samo zavaravanje javnosti. Napominju da zemlje okruženja poput Albanije koriste svaki cent ovih sredstava i drže čas ekonomije dok mi kidamo grane na kojima sjedimo. Projekte koje je Ministarstvo europskih poslova dostavilo Europskoj komisiji za dobijanje bespovratnih sredstava ocijenjeni su kao nepodobni i preuranjeni, što znači da ostajemo bez novca za sljedeću godinu. Ekonomski analitičar Davor Dokić kaže da je ovo poraz i još jedan u nizu dokaza da nismo dorasli zadatku. On navodi da generalno od bespovratnih sredstava iskoristimo svega 25-30%, što je nedovoljno i neozbiljno. Dok, na primjer, imamo tri članice, sad su članice Europske unije, kad su bili u situaciji kandidati kao što smo mi sad, to su Hrvatska, Mađarska i Rumunija, oni su, njihova iskorištenost je bila 100%. A od ovih zemalja koje su u situaciji sličnoj Crnoj Gori, Albanije koristi apsolutno sav novac iz evropskih fondova i iz IPA fondova, od Evropske komisije, sve što je se opredijeli, ona iskoristi. Imaju sjajne stručnjake koji lobiraju za njih, koji dostavljaju programe, dok se mi ponašamo potpuno neodgovorno. Sve navedeno jasno ukazuje da nismo ni lokomotiva ekonomskog razvoja, niti balkanski tigar, što uporno ponavljaju predstavnici izvršne vlasti. Mi smo jedna mala, siromašna zemlja koja mora odgovorno da se odnosi prema šansama koje joj se ukažu. Ovo je bila sjajna šansa za Crnu Goru da aplicira za sredstva koja bi drastično mogla da promijene kompletan izgled Crne Gore, jer da često idete put Albanije, vidjeli biste transformaciju koju je ta zemlja doživjela u zadnjih par godina. Ministarstvo europskih poslova je u odgovoru našoj redakciji na pitanja kako smo predali lošu i nepotpunu dokumentaciju te ostali bez ogromnih sredstava, kratko saopštilo da su oni dostavili samo ono što su pripremala druga ministarstva. Dokić kaže da je ovo standardno prebacivanje odgovornosti. Prema tome neko za ovo mora da odgovara, a sad hoće li ministarstvo da prebaca na drugo ministarstvo, pa će oni na treće ministarstvo i da oni vrte u krug tu priču, nisam ja kriv, brigo moja pređe na drugoga,
to nas kao građane uopšte ne interesuje. Ovo je znak i dokaz da nam je administracija užasno loša i da tu nešto treba se mijenja. Dokić ističe da ovo nije jedina greška izvršne vlasti otkako su se desile promjene u avgustu 2020. godine. On podsjeća na preuranjene i nepotrebne sankcije Rusiji, kojima smo sami sebi iz džepa izvadili više desetina miliona eura, a sada se, kako ističe, isto pokušava uraditi i sa kineskim kapitalom, koji se putem medija proglašava za kriminogeni, dok zemljama Evropske unije on ne smeta. Kupljena je fabrika Pirelli za 7 milijardi eura 2015. godine. Volvo je vlasništvo Kineza. Luka Hamburg je vlasništvo Kineza. Luka Pirelli je vlasništvo Kineza. Ja sad kad bi nabrajao, trebala bi mi tri emisije da nabrojim što su sve Kinezi kupili u Evropi. Znači, ono što važi za zemlje Evropske unije, očigledno ne važi za Crnu Goru. Dokić kaže da greške više ne smijemo praviti, pa shodno tome, kako ističe, moramo prestati sa populizmom i sumanutim najavama povećanja plata koja bi nam slomila javne financije. On zaključuje da je potrebno promijeniti način na koji radi administracija kako bismo iskoristili sva bespovratna sredstva koja nam se nude i na taj način napravili iskorak i unaprijedili ekonomiju na realnim osnovama. Crna Gora je zemlja koja se bavi izborima, kalkulacijama i pokušava da izađe iz kandži organizovanog kriminala, tako da će kada se situacija stabilizuje moći više da se radi na razvojnim projektima, rekao je premijer u tehničkom mandatu Dritan Abazović odgovarajući na pitanje novinara ko će odgovarati za to što Crna Gora nije dobila novac iz nedavno odobrenog finansijskog paketa Evropske komisije. Logično da svi moraju da rade bolje, ali ne mogu ljudi da rade bolje kad se bave izborima. Ne mogu ljudi da rade bolje kad ne idu na posao, nego idu po terenu. Nemam razloga da se raspravljam sa gospođom Pisonero, hvala svima što pomažu, ali bilo bi dobro da im internet radi u svim situacijama, a ne da tvituju samo kad im nešto, možda ih je neko pitao pa su se ljudi izjasnili. Sve više detalja sa transkriptima sa Sky aplikacije dospijeva u javnost. Kanali preko kojih se nabavljaju ove prepiske javnosti su nepoznate. Ali dok tužiloštvo ćuti, javnost se svakodnevno zgrožava na postupke nekada visokopozicionarnih službenika bezbjednosti Petra Lazovića i Ljuba Milovića, koji se vođama Kavačkog klana hvale o mučenjima suparnika. Novi transkripti sa Sky aplikacije pokazuju da je uhapšeni agent Agencije za nacionalnu bezbjednost Petar Lazović poručivao uhapšenim škaljarcima da će im Radoje Zvicer, navodni vođa Kavačkog klana, vaditi džigerice i sušiti ih na njegušima. Istovremeno je saradnicima i sebi bliskog klana odavao službene informacije o pripadnicima druge kriminalne organizacije. Iz transkripta se vidi da je Lazović pripadnicima Kavačkog klana jasno slao tačan tok akcije hapšenja i detalje mučenja uhapšenih, koji su između ostalog mučeni strujom. Međunarodni stručnjak za bezbjednost Ivan Pekić kaže da je ovo još jedan dokaz koliko je alarmantna situacija u bezbjednostnom sistemu. Kada imate iznošene činjenice koje su se putem razbijanja Sky aplikacije trenutno iznele u javnosti, zaprepašćuju i javnost i nas kao ljude koji se bave oblašću bezbjednosti na jedan zaista adekvatan i profesionalan način. Alarm u državi se zaista upalio. Ono što je sada diskutabilno je da li je Sky dokazno sredstvo ili samo pomoć prilikom dokazivanja, kaže Pekić. Smatra da se ta dilema mora riješiti. Odluku Kasacionog suda Francuske o prihvatanju Sky aplikacije kao dokaza vidi kao dobar put. Jedna od ovih odluka u Francuskoj upućuje ka tome da ipak Sky aplikacija će vjerovatno biti prihvaćena kao dokazno sredstvo i onda će se moći ući odlučniju borbu sa organizovanim kriminalom, a posebno sa onim kartelima koji su u srcu sistema bezbjednosti Crne Gore. Nepoznato je odakle medijima transkripti sa Sky aplikacije. Verzija i spekulacija je mnogo. Ono što znamo je da je Europol to dostavio našim istražnim organima. Pekić vjeruje da od tužilaštva ne dolaze. Ja smatram da je tužilačka organizacija jedna ozbiljna organizacija i smatram da kada i barata sa nekim određenim činjenicama i faktima koji su kao dio dokaznog sredstva prilikom donošenja odluke sutra da se neko liši slobode, izuzetno ozbiljno pristupaju toj problematici. Međutim, i sami ste svjedoci da zbog popularnosti ove teme, ne samo u Crnoj Gori, već i širom Evrope, određeni mediji polaze, mogu slobodno reći, za populizmom.
Vjerodostojnost dokaza koje dostavlja Europol je neupitna. Mogućnost da je nešto falsifikovano ne postoji, kaže Pekić. Pristup radu ove organizacije je izuzetno ozbiljan, pa se tačnost dokaza ne dovodi u pitanje. Europol je zaista jedna ozbiljna policijska, europska, a mogu reći slobodno sad i svjetska organizacija koja se bavi borbom protiv svih vidova organizovanog kriminaliteta. I ono što vam dostavi Europol, naprosto imao sam mogućnost da govorim i sjedim sa čelnim ljudima u Europola i Interpola čak u širom svijeta, gostujući na određenim konferencijama i kongresima, je zaista neupitno i mislim neumjesno govoriti o ozbiljnosti nečega što dostavlja Europol ili ti Interpol. Pekić smatra da država mora obezbijediti specijalnom državnom tužilaštvu sve što im je potrebno za rad. Situacija da se specijalni državni tužilac žali na uslove rada, nedostatak financija, pristup podacima ili nedostatak ljudstva ne smije da se ponovi. Dodaje da se time šalje poruka da država nije spremna za obračun sa organizovanim kriminalnim grupama. Predsjednik Crne Gore Jakov Milatović uputio je čestitke povodom Dana nezavisnosti Sjedinjenih Američkih Država predsjedniku Josephu Bidenu uz najiskrenije želje za uspjeh i blagostanje prijateljskog američkog naroda. Uvjeren je, kaže, da će Crna Gora u periodu koji slijedi posvećeno raditi na ispunjavanju obaveza iz Evropske agende kako bi postala prva naredna članica Evropske unije. Čućemo i ostale vijesti. Suđenje bivšoj predsjednici Vrhovnog suda Vesni Medenici i njenom sinu Milošu i ostalim okrivljenima za stvaranje kriminalne organizacije Šverc i zloupotrebe trebalo je danas da počne u Višem sudu u Podgorici, ali je odloženo za 6. i 7. septembar. Sutkinja Nada Rabrenović odlučila je da se suđenje odloži kako bi se dio odbrane upoznao sa spisima predmeta. Nakon što je Apelacioni sud Crne Gore ukinuo oslobađajuću presudu, Viši sud u Podgorici zakazao je za 21. jul ponovljeno suđenje Budimiru i Marini Krstović zbog šverca 1206 kg kokaina. Branilac Marine Krstović, advokat Stefan Jovanović, ocijenio je da je očigledno da Vijeće Apelacionog suda u pogledu činjeničnog stanja i po žalbi tužilaštva nije utvrdilo ništa drugačije od onog što je bilo utvrđeno prvostepenom oslobađajućom presudom, odnosno da nema dokaza koji bi ukazivali na krivicu. Barska policija je postupajući po prijavi porodičnog nasilja izvršila pretres stana i pronašla više komada oružja u ilegalnom posjedu i veću količinu municije. Tom prilikom je uhapšen 71-godišnji DN koji je duži vremenski period svom sinu upućivao uvrede i prijetnje. Pretresom su oduzeta dva revolvera, puška i vazdušna puška, kao i 290 komada municije. Službenici zatvorskog obezbjeđenja su pretresom dostavljenog klima uređaja pronašli 6 mobilnih telefona i 2 USB kabla, a o tome su obavijestili i Odjeljenje bezbjednosti Danilovgrad. Uređaji su pronađeni na glavnoj prijavnici zatvora u Spužu, a klima uređaj je dostavljen zatvoreniku JM. Do kraja žurnala i ove priče. Bageri ponovo kopaju na Gorici. Nastavlja se betoniranje pluća grada. Naša fudbalerka kompletirala najskuplji ugovor u ženskom turskom fudbalu. Zloupotreba demokratije, kako pojedini zvaničnici nazivaju proteste u Francuskoj, polako ulazi u smiraj. Vlasti mijenjaju zakone kako bi onemogućile najčešće mlađe demonstrante da nekažnjeno uništavaju i pustoše zemlju, pa je promijenjen i zakon po kojima i djeca od 13 godina podliježu kaznama ukoliko se dokaže njihovo djelo. Iako uzdrmana zemlja ipak funkcioniše, a gradski zvaničnici dobijaju podršku naroda kako bi se umirili dalji sukobi u kojima je stradao 17-godišnji dječak. Francuska se suočava sa milijardu eura štete koju treba sanirati. Za našu televiziju Utiske iz Francuske prenosi žitelj Pariza Dejan Šestović. Epilog građanskih protesta u Francuskoj. Izgubljen život mladića alžirskog porijekla koga je ubio policajac i oko milijardu eura štete u vidu porušenih, zapaljenih kuća i automobila.
koliko košta demokratija i koliko je tanka linija između slobode i njene zloupotrebe, najbolje nam govori primjer Francuske. Dejan Šestović kaže da je ubistvo dječaka podijelilo Francuze. Narod je u ovoj situaciji podijeljen. Ima puno ljudi koji podržavaju protestante. Naravno, to su većinom ljudi sa porijeklom se iz drugih država, kao što sam i ja porijeklom iz Crne Gore, a nažalost i to, ali to drugi ljudi prave probleme. A ima ljudi koji podržavaju policiju i pravdu, čak je organizovana, to i to zovu kanjot, jedna kao pomoć, tako da kažem, za policajca, za njegovu familiju, je već skupljeno 1.100.000 eura. Ljudi daju novac da bi pomogli njegove familije koja je ugrožena. Šestović kaže da je ovim protestima dotaknuto društveno dno, te da je država uvidjela ozbiljnost pobuna i njihovih posljedica. Dode da su neredi u kojima su u najvećoj mjeri štete izazvali maloljetnici iz stranog porijekla zapravo ukazali na nužnost korjenitih zakonskih promjena. I dalje sporadično izbijaju neredi, ali nakon razarajućih protesta život u Parizu je stabilizovan i čini se da za sada nema izgleda da se mogu ponoviti nemile scene. Francuska je vrlo ozbiljna država, tako da može da se kreće po gradu. Sve uklonila su sva vozila što su uništena, kuće koje su uništene su većinom maltene čak i srušene, sravnjene do zemlje. I počeće da se grade nove, čekaju se osiguravajuća društva da izađu, međutim država funkcija je sasvim normalno, mi radimo u kancelariji, kolima su malo veće gruže po gradu zato što su neke ulice zatvorene, ali Francuska neće da se preda i neće da stane pred ovim naletima, ove dječurlije koje nažalost su uništeni veliko. Francuska je prošle sedmice promijenila zakonska rješenja po kojima i maloljetnici moraju da odgovaraju za svoja djela kako bi doskočila sve češćoj zakonskoj zloupotrebi. Svim maloljetnicima za koje se dokaže da su učestvovali u protestima bit će oduzeta svaka socijalna pomoć i benefiti u kojima su uživali. Recimo 3900 je već pritvoreno. Od toga jedan dečko u Marseju odmah osuđen na godinu dana zatvora zato što je pljačkao butik, a trenutno je 374 prevedeno istoga trenutka kod sudije. Tako da riješila je Francuska da promijeni sistem sudstva koji je dosta bio lagan i omladine profitira na to. Francuski predsjednik Emmanuel Macron sinoć je pripadnicima organa reda, policajcima i vatrogascima izrazio zahvalnost i podršku za sve što su učinili, ali ih i opomenuo da iako je stanje pod kontrolom i dalje ne mogu biti uvjereni da je sve gotovo. Svjetski mediji pišu da je ovo bio jak politički udarac za francuskog predsjednika koji je trebalo da ga upozori da su protesti samo okidač opšteg nezadovoljstva građana u toj zemlji. Prošlo je 80 dana od kada je Skupštini glavnog grada podnijeta inicijativa sa preko 1500 potpisa kojom se predlaže da se detaljni urbanistički planovi koji se tiču Gorice, a ruše je i uništavaju, obustave i proglase nevažećim. Međutim, za ovih nekoliko mjeseci devastacija je samo nastavljena još bržim tempom, pa se postavlja pitanje kakva je sudbina ovog brda. Mjesecima se priča o devastaciji brda koje pruža mir i spokoj velikom broju građana Podgorice. Gorice je već dugo vremena na udaru infrastrukturnih projekata, te iz nedelje u nedelju gubimo dio po dio ovog bogatstva. Prije 80 dana podnijeta inicijativa glavnom gradu za spas brda, međutim od tada iskopani su temelji za još zgrada. Ova zgrada tek je bila počela da se radi u temelju, a vidite dokle je sad stigla. I ne samo što je stigla i ne samo što nije zabranjena izgradnja zgrada, nego evo vidite ovdje, evo nikla, izliveni su temelji ovdje, evo možete da snimite i da pogledate. Znači negdje sredinom prošle nedjelje, baš u vrijeme kad je ovdje evropska grupa 13-orice zasjedala sa našim predsjednikom, negdje u isto vrijeme izliveni su i ovi temelji za zgradu. Oni ovih 80 dana ne staju, znači ruše Goricu. Uništenje traje preko 25 godina, te Gorici danas ostao samo dio nekadašnjeg sjaja. Brdo je nemoćno samo da se odbrani, zato bi u pomoć trebalo da pritekne nova gradska uprava, ljudi koji bi ispravili greške one prethodne, kaže Batrićević. Ja imam povjerenje i dalje imam povjerenje u ljude koji su sad došli u gradu, da oni upravljaju gradom. Ja samo mislim da oni nemaju hrabrosti da... Treba malo i mi da ih podržimo svi zajedno, da imaju hrabrosti, da zaustave ovakva nedjela, ovakve nečovječne stvari, uništavanje najvećeg prirodnog
blago u gradu. I bez vatrene stihije brdo postaje sve manje. Nakon vatre može se i obnoviti, međutim od građevinskih poduhvata ipak ne. Batrićević navodi da su i požari čiji smo svjedoci bili u prethodnom periodu planski umraženi sa izgradnjom. Ja sam najavio da će krenuti požar i da će sve ovo da izgori i onda oni će reći pa mi ne rušimo, pa mi nismo ni jedno drvo posjekli, naravno kad su požarima sve ovo izgorelo. Zašto Zlatička šuma nikad nije gorela? Znači sve ovo što se radi, nikad Gorica nije gorela dok nisu počeli da rade zgrade. Petar Turčinović, bivši ambasador Hrvatske, kazao je kako nismo svjesni šta imamo u gradu, a njemačka ambasada, kojoj je jedan od bivših gradonačelnika ponudio da se sruši dobar dio uz Goricu kako bi se izgradile njihove prostorije, odbila je ovu ponudu zbog zaštite prirodnog blaga. Izgleda da ljudi sa strane mnogo više cijene ono što imamo od nas samih. Na jednom dijelu brda šteta već postoji i ne može se ispraviti, međutim moguće je zaustavljanje dalje devastacije. Fletcher McGee je novi košarkaš budućnosti Voli. Američki šuter i u podgorički tim stigao iz SC Derbija. Prethodne sezone igrao je sjajno u ABA ligi, imao prosjek od gotovo 14 poena po meču, sjajna 42% šuta za 3. U posljednje dvije sezone regionalnog takmičenja najbolji je trojkaš. Treće je pojačanje budućnosti Voli nakon Slavkovića i Grbovića. Carlos Alcaraz je lako stigao do drugog kola Wimbledona. Španski teniser je sa 3-0 u setovima savladao Jeremije Chardia. U prva dva seta bio ubjedljiv 6-0, 6-2. U trećem je Francuz parirao do 5-5. Dan u Londonu obilježila je kiša zbog koje se mimo dva glavna terena ni igralo sem na početku programa. Andy Murray je dobio britanski duel sa Peninstonom 3-0, dok je Rybakina preokretom izbacila Shelby Rogers. Slađana Bulatović je nova fudbalerka Fomgeta od tri turska velikana. Slađana je odabrala redove šampiona u kom već igra naša Armisa Kuč. U pitanju jednogodišnji ugovor, finansijski najveći u istoriji ženskog fudbala u Turskoj. Fomgeta ima velike ambicije u Ligi šampiona za narednu sezonu, tako da će Slađa i Misa igrati na najvećoj sceni. Rubin iz Kazanja je promovisao crnogorskog reprezentativca Igora Vujačića. Rusi su za dolazak Vujačića Partizanu platili 1 000 000 eura. 28-godišnji štoper iz Zete je sa ruskim klubom dogovorio saradnju na 3 sezone. Tokom 4 godine u Partizanu odigrao je 129 utakmica, dao 11 golova u 6 asistencija. Argentinski fudbaleri i dalje imaju veliku popularnost zbog osvajanja mundijala. Osjetio je to Emiliano Martinez u Indiji, gdje je još jednom ishvalio Lionela Messija. Argentinci su i dalje fudbalski heroji širom planete. Najbolje je to osjetio Emiliano Martinez, kog su na hiljade ljudi dočekale u indijskoj Kolkati, iako je prošlo 7 mjeseci od kada su gaučosi osvojili svjetsko prvenstvo. Tu ne žele da se zaustave, kaže Martinez. Mislim da je bilo najbolje osvojiti prvo Copa Ameriku, pa Super Cup protiv Italije, pa svjetsko prvenstvo. Osvojili smo sve, ali osvojit ćemo i sljedeće izdanje Copa Amerike, a onda opet svjetsko prvenstvo. Mnogo je bilo navijač u dresu Messija. Najbolji igrač šampionata planete opet je dobio pohvali i od saigrača. Moram reći kao Argentinac, samo ću to reći. Lionel Messi je najbolji igrač. Teško ćemo ikada više imati takvog fudbalera, to je teško ponoviti. Kolone ljudi u Kolkati, gradu od 5 miliona stanovnika, iznenadile su i Martineza. Iznenadilo me koliko ovdje ima ljubavi za Argentinu. Kada dođemo u ovakva mjesta, shvatim značaj osvajanja svjetskog prvenstva. To što smo usrećili veliki broj ljudi. Jedva sam čekao da dođem, vidim kulturu i ovaj lijepi grad. Veoma sam ponosan što sam tu. Martinez inače proglašen za najbolje golmana mundijala. U srijedu na sjeveru i na zapadu Evrope i na sjeverozapadu i zapadu Balkana bit će oblačno sa kišom, pljuskovima i grmljavinom. U ostalim predjelima bit će suvo, na jugu i veoma toplo. Najhladnije bit će u Irskoj, a najtoplije na jugu Španije. Na Balkanskom poluostrvu u srijedu promjenjivo oblačno, toplo i sparno sa lokalnim pljuskovima i grmljavinom. Ponegdje se očekuju i grmljavinske nepogode, uz obilnije pljuskove. Na jugu Grčke bit će sunčano.
U našoj zemlji pretežno sunčano ili malo do umjereno oblačno. Od sredine dana povećanje oblačnosti, a u kontinentalnim predjelima i zaleđu Boke mjestimično kiša ili pljusak sa grmljevinom. Vjetar uglavnom slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha od 13 do 25, najviša dnevna od 20 do 34 stepena. U glavnom gradu prije podne malo do umjereno oblačno, poslije podne više oblaka, a moguća je i prolazna kiša ili pljusak sa grmljavinom. Vjetar slab do umjeren, promjenjivog smjera. Jutarnja temperatura vazduha oko 21, najviša dnevna 31 stepen. Kolege o našem jutarnjem programu razgovaraju o legalizaciji marihuane, a gosti u studiju su advokat Andrijana Razić, psihijatar Branka Purlija i Dušan Njumović. Ostanite uz Prvu, želimo vam ugodan ostatak večeri.